Fudbaleri Tutina zadržali su 4 boda prednosti u odnosu na ekipu Radničkog iz Kovača, najbližeg pratioca u zoni Morava. Tutin se do kraja sezone očekuje još 5 utakmica, 2 puta će biti domaćini, a 3 puta gosti. Fudbaleri Tutina preskočili su još jedan stepenik k ostvarenju 8 decenija dugog sna plasmana u viši rang takmičenja. Na gradskom stadionu u okviru 25. kola zone Morava, fudbaleri Tutina, predvođeni ovoga puta sjajnim Selminom Đurđevićem, lako su, u potpunosti opravdavajući epitet favorita, savladali Kragujevačku Sušicu rezultatom 2-0. Da su iskoristili barem polovinu od stvorenih prilika, mreža golmana Sušice Veličkovića bile bi do vrha puna. No bez obzira na to, ostvarena je očekivana pobjeda lidera u duelu sa Fenjerašem na tabeli. Igrali su impozantno fudbaleri domaćeg tima pred oko 400 gledalaca. Frapantno zvuči činjenica da su gosti uspjeli samo jednom za 90 minuta da upute šut u okvir gola domaći, i to tako što se lopta jedva dovukla do golmana domaćih Alića. Bura pred golom Veličkovića. Puca sa svih strana, ali se i promašuje. Da bi rano već u 18. minutu Đurđević iskoristio 100% priliku i doveo svoj tim u vodstvo 1-0. I pored još niza povoljnih prilika koje su stvorili domaći fudbaleri, na odmor se otišlo sa tim rezultatom. Ista slika i u drugom poluvremenu. Fudbaleri domaćih napadaju, stvaraju prilike, ali i promašuju. Da bi Ertan Marovac napokon, nakon nekoliko promašaja, zatresao mrežu iza leđa Veličkovića i tako ispostaviće se postavio konačni rezultat ove utakmice. Valja napomenuti da je ekipa Tutina djelovala istinski superiorno, kao prava mašina koja melje sve pred sobom, da je sjajno igrao Đurđević koji je maestralno distribuirao lopte i asistirao svojim saigračima. Vidljiva je želja i volja fudbalera domaćih da se napokon, po prvi put u istoriji kluba, domognu većeg ranga. Iza fudbalera stoji odlična i agilna uprava na čelu sa braćom Dacić, koji su, kao i fudbaleri, riješeni da ostvare fudbalski san Tutina. 5 kola prije kraja prvenstva, ekipa Tutina je na prvom mjestu zone Morava sa 4 boda prednosti u odnosu na drugoplasirani Radnički iz Kragujevca i sa utakmicom manje. U narednom vanrednom kolu fudbaleri Tutina putuju na Megdan Drgačevu.